prozora, jer smo na energetskoj efikasnosti dobili jako velike uštede. Jedna divna saradnja sa pokrajinskim sekretarijatom za sport krenula je sa izgradnjom rukometnog terena u Titelu, koji je vrijedio 5 miliona dinara. Vidjet ćete da je ona rezultirala jednim velikim projektom na kraju mog izlaganja. Našim odanim i vrijednim vatrogascima smo obezbijedili objekat u koji se preselili i pomogli oko njegovog opremanja. Danas su ostvorene prostorije Crvenog krsta donacijom predsjednika i udruženja Crvenog krsta Gornje Austrije. Opština Titel obezbijedila veoma povoljno zemljište i kompletnu infrastrukturu. Današnji dom kulture u kome sedimo također pretrpio velike izmjene i popravke i da bi danas mogao da izgleda ovako. Sportski tereni koji upotpunjuju turističku ponudu opštine Titel u vrijednosti oko 6 miliona dinara završene su zajedno sa upravom za kapitalne investicije. Fasada biblioteke koja se trenutno radi vrijednosti 2 miliona dinara. Jedan od gorućih problema opštine Titel, odnosno naseljeno Titel, je vodosnabdevanje. Rezervoar koji potiče iz nekih 60. godina zajedno sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu spremamo se da renoviramo i izgradimo novi u vrijednosti 10 milijuna dinara. Uređenje kanalske mreže zajedno sa preuzećem vodama Vojvodine, odnosno vladom autonomne pokrajine Vojvodine, su uložili oko 10 milijuna dinara. I dozvolit ćete mi da sada izdvojim najveći projekat koji nas očekuje 2019. godine. Pre jednog veka naši preci su nam ostavili mir i slobodu. Danas, na ovaj svečani dan, sa skromnošću mogu da istaknem da ćemo mi, našim unucima, ostaviti sportsku halu od preko 3000 kvadrata vredu 323.545.953,60 dinara. I decenijama su mnogi obećavali njenu izgradnju i brzo zaboravili obećanja. Danas mi ispravljamo njihovu nepravdu. I ubrzo ćemo izgraditi impozantan objekat koji će se ponositi mnoge generacije. Zahvaljujem se Republičkoj i Pokrajinskoj vladi što su prepoznali značaj ovog objekta za dalji razvoj naše opštine. Obaveze koje nas čekaju predstavljaju privilegiju i čast što zajedno možemo da unapredimo našu opštinu. Dragi Titeljani, još jednom želim da se zahvalim na podršci. Čast mi je da stojim uz vas. Na kraju, dok stojim pred vama obuzet emocijama slavne prošlosti, veoma teške sadašnjosti i veoma izvjesne bolje budućnosti, ne mogu, a da se ne zahvalim našim današnjim borcima, našim današnjim junacima. Oni svoje bitke vode u Briselu, Pekingu, Moskvi, Parizu, Beču i na svim meridijanima zemaljske kugle. Hvala predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Koji je pomogao u realizaciji projekata od značaja za našu opštinu i koji svakodnevno neumorno radi na poboljšanju uslova života svih naših građana. Hvala predsjednici Vlade Republike Srbije, premijerke Ani Brnabić i njenom ministarskom timu na svakodnevnoj podršci koju pruža lokalnim samoupravama. Hvala predsjedniku Vlade autonomne pokrajine Vojvodine, gospodinu Igoru Miroviću i njegovom timu pokrajinskih sekretara. Bez čijih fondova i konkursa opština Titel ne bi niz bi za mnoga ostvariti ovakve rezultate. Hvala gradonačelniku grada Novog Sada Milošu Vučeviću na bezrezervnoj podršci našoj opštini i na vizionarskom vođenju grada Novog Sada od koga je opština Titel dobila benefit u zapošljavanju nekoliko stotina radnika u kompanijama koje posluju na teritoriji grada Novog Sada. Podsjećam vas, 2012. godine imali smo 1860 nezaposlenih opštine Titel, danas je taj broj spojen ispod 700. Hvala vama, dragi moji saradnici, na svakodnevnom radu i trudu da ova opština ide putem boljitka. Hvala vama, uvaženi sugrađani, na poverenju i na ogromnom strpljenju za sve ono što smo uradili i što planiramo da uradimo. Hvala vama, uvaženi gosti, što ste uveličali ovako nama veliki dan, što ste imali strpljenja za moje zadanje. Živela Srbija!